Čitanje imena 107 šehida i polaganjem cvijeća na spomen obilježju u Kamenici obilježena je 20. godišnjica stradanja 19 kakenskih boraca. Godine 1993. 28. aprila, prilikom agresorske zasjede, svoje živote je na ovom mjestu izgubilo 19 kakanjaca. I ove godine u Kamenici, gdje je za odbranu naše domovine tokom agresije svoje živote dalo 107 kakanjaca, okupio se veliki broj članova porodica šehida, saboraca i onih koji su željeli odati počast kakanskim borcima, koji su slobodu naše zemlje branili na Zavidovičko-Vozlučkom ratištu. Veliki skupovi ovdje budu, ali evo da bude oporuka ispred organizacije porodica šehida i poginulih boraca samom organizatoru i nama svima zadaća da u budućim godinama dovedemo ovdje i škole, i osnovne, i srednje. U našim školima nema historijskog časa, nema historije od 92. do 95. nažalost. Nego na ovakva mjesta poruku dovoditi ovdje djecu i škola osnovni i srednji i da djeca čuju koji nisu bili ni rođeni 92. 95. šta je se desilo na Vrletima ovdje, koliko je boraca poginulo, koliko je boraca ostalo ratnih vojnih invalida na ovome terenu ovdje i koliko je, hvala Bogu, ostalo živi koji se borili za Bosnu i Hercegovinu. Na herojsku borbu kakanske mladosti i teške dane agresije prisutne u svom obraćanju podsjetio Elvedin Šehagić, ratni komandant 3. manevarskog bataljuna. Nama, ovim preživjelim, nije nimalo lahko ni kada čujemo za Kamenicu i Popovu luku, ni Krst, ni Žedni vrh, ni Lokve, ni mnoge druge znane i bezimene kote, brda i visove. Međutim, učinili smo ono najmanje što smo mogli učiniti za naše šehide. Učinili smo da oslobodimo Vozuću i da se zastava Armije Republike Bosne i Hercegovine vije na Kraljici Ozrena. Ovom prilikom prisutnima su se obratili predstavnici općina Zavidović i Kakanj, kao i predstavnici kantonalnih vlasti. Svi su još jednom naglasili herojsku ulogu kakanjaca u odbrani ovog područja. Sjećanje i ponos su naši motivi koji su nas danas uputili do Kamenice. Da pokažemo da u našim srcima i danas ima i da će uvijek biti onog ponosa i dokazane odlučnosti da branimo našu slobodu, naš domovinski, nacionalni i zavičajni identitet. Ovakvim okupljanjima i memorijalnim pohodima pokazujemo da smo ljudi koji znaju da se bore za prave vrijednosti, te da smo ljudi koji poštuju one koji su za slobodu dali živote. Naša dužnost i obaveza je da pomažemo porodice šehida i ne damo u zaborav, da se stalno posjećamo na obavezu da se ne zaboravi vječni dug prema hrabrim borcima koji su dali svoju krv, dijelove tijela i položili živote u odbrani Bosne i Hercegovine. Ne smijemo zaboraviti patriotsku borbu za slobodu i nezavisnost naše države i sigurno ćemo nastaviti borbu za još veću podršku svim boračkim kategorijama. U okviru programa obilježavanja Dana kakanskih šehida i poginulih boraca Vozlučkog ratišta upriličen je vjerski dio programa, te su imami Međlisa Islamske zajednice Kakanj svim šehidima proučili Jasin. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedno prije podne ili poslije podne odlazak u boj bolje je od čitavog dunjaluka i svega što je na njemu. Nisu oni jedno prije podne ili poslije podne, nego 4 godine. Oni su bdjeli na granicama ove naše Bosne i u odbrani svetosti njene. Pa se nadat i toj nagradi, volio bih da to nikada ne zaboravimo. U memorijalnom pohodu stazama kakanskih heroja učestvovali su planinari i svi drugi zainteresirani pješaci, među kojima je bio i općinski načelnik Nermin Mandra. Organizirana je memorijalna biciklistička vožnja stazama kakanskih heroja od Ponijera do Popove luke, a članovi biciklističkog kluba Kakanj na biciklima su stigli direktno iz Kaknja. Ovo bi trebalo da bude naša tradicija kao Srebrenica i ovo bi trebalo da bude naš marš mira, marš slobode, a svako to doživljava na drugi način, ja to vrlo teško i vrlo emotivno primam, jer 90% naših šehida sam lično znao, družio se s njima, u rovu bili zajedno. Moj sin Samir nosi me Bog, velikog rana Samira, Sarača. I šta više reći? Na ovom mjestu Kakanjci su branili našu domovinu
i našu slobodu, a imena uklesana u kamenu poruka su i opomena za sve nas.